Na kraju posete metalskih firmi članica Vojvodina Metal Klastera, institucija iz Srbije koje podržavaju Metal Klaster našim partnerima u Italiji, možemo da rezimiramo rezultate ove dvodnevne posete. U poseti italijanskim partnerima boravilo je oko 40 predstavnika srpskih metalskih preduzeća i institucija za podršku, koji su članovi Vojvodina Metal Klastera. Vojvođanski metalski klaster je projekat koji u Srbiji podržava Evropska unija i u okviru tog projekta boravili smo u poseti u Udinama. Posetu smo organizovali sa Privrednom komorom Udine, našim partnerom u Italiji Friuli Inovacioni, istraživačko-razvojni centar u Udinama i Evropskom preduzetničkom mrežom. Nakon 2 dana posete možemo da kažemo da smo jako zadovoljni. U prvom danu posete posetili smo veliku kompaniju u metalskom sektoru Danieli, gde su naše članice mogle da vide proizvodnju Danielija, imale su prilike da se upoznaju sa uslovima koje jedna takva svetska kompanija traži da bi druge kompanije iz sveta mogle da budu njihovi kvalifikovani dobavljači. Potom smo posetili DITEDI, klaster inovacionih informacionih tehnologija, gde su firme iz Srbije imale priliku da vide razvoj novih inovacionih i informacionih tehnologija u oblasti automobilske industrije. Potom smo posetili Univerzitet u Udinama, uspostavili saradnju i u pripremi su već danas nova 3 projekta sa kojima želimo zajedno da konkurišemo kod evropskih fondova. U okviru te posete posetili smo i laboratoriju za mehatroniku, kao i najsavremeniju u svetu laboratoriju za genetiku. Potom smo obišli prostorije našeg poslovnog partnera Friuli Inovacioni. U okviru posete, to je bilo prvog dana. U okviru drugog dana posete imali smo značajnu konferenciju na kojoj su učestvovali predstavnici vlade Friuli Venecija Đulija, grada Udine kao domaćina Privredne komore, predstavnici našeg konzulata u Trstu, predstavnici Srpske pravoslavne crkvene opštine u Trstu, predstavnici naših italijanskih firmi i kompanija koje su tog dana učestvovale na business sastancima. Najznačajniji deo toga posla obavio se drugoga dana kada je 23 srpske kompanije iz metalskog sektora, koje su naši članovi, imali sastanak sa 32 italijanske kompanije. To su bili konkretni poslovni sastanci, konkretni poslovni dogovori oko mogućnosti uspostavljanja proizvodne kooperacije, zajedničkih ulaganja, razvoja inovacija i tehnologija, kao i transfera tehnologija. Ukupno je, prema službenoj evidenciji koju posedujemo, obavljeno više od 130 poslovnih sastanaka i neki od njih već rezultiraju prvim memorandumima o saradnji, sporazumima o saradnji kao pripremama za zaključivanje komercijalnih ugovora. U ovom trenutku je zaključeno 7 takvih sporazuma i u najavi su zaključenja novih sporazuma. Posebno je značajno istaći da smo toga dana posetili i Konfindustriju, koja je osnovana 1945. godine i predstavlja najveće udruženje industrijalaca Italije, i Vojvodina Metal Klaster je potpisao sporazum o saradnji sa Konfindustrijom. U najavi imamo potpisivanje novih sporazuma već za 20 dana i Informes će biti u Temerinu i potpisat ćemo novi sporazum o saradnji i ta saradnja se sada značajno širi. Naše firme, prema onome što smo dobili do sada od njih, zadovoljni su sastancima. U proseku je svaka firma razgovarala sa 5 do 6 partnera iz Italije. Partneri iz Italije su zainteresovani za mnoge oblasti saradnje, tako da očekujemo u narednom periodu da ćemo imati značajnije rezultate u uspostavljanju poslovne i komercijalne saradnje na ovom tržištu. Vojvodina Metal Klaster kao asocijacija vojvođanskih metalaca, odnosno metalaca iz Srbije, nastavlja sa organizacijom ovakvih događaja. Isto tako nastavit ćemo da pratimo iz meseca u mesec razvoj rezultata koji su postignuti na
ovom sastanku. Danas, kada slavimo godinu dana postojanja Vojvodina Metal klastera, koji smo obeležili sa ovako jednom značajnom posetom, ja očekujem da će rezultati koje smo postigli za ovih godinu dana u narednom periodu potvrditi još bolje zašto treba da postoji jedna ovakva asocijacija i naše pravo mesto na klasterskom nebu u Srbiji i na Zapadnom Balkanu, gde već danas predstavljamo najznačajnije udruženje ili asocijaciju privrede.